Prema preliminarnim rezultatima, u BiH je ukupno popisano 3.791.622 lica, od kojih u Federaciji BiH 2.371.603, u Republici Srpskoj 1.326.991 i u Brčko distriktu 93.028 lica. Posmatrajući procentualno, u Federaciji BiH je popisano 62,55%, u Republici Srpskoj je skoro duplo manje, 35%, i u Brčko distriktu svega 2,45%. Zanimljivo je da je Bijeljina kao 20. grad po veličini prije 1991. godine danas 5. grad u BiH. Za razliku od mnogih gradova, uključujući i Banja Luku i Prijedor, jedini grad koji je u današnjoj Republici Srpskoj znatnije uvećao stanovništvo je Bijeljina, koja danas ima za 20% više stanovnika. Za Bijeljinom je Banja Luka sa 2% uvećanja, dok su ostali gradovi uglavnom u minusu. Najmnogoljudniji grad u Srpskoj je Banja Luka sa 199.191 stanovnikom. Odmah iza Banja Luke je Bijeljina, koja također ima više od 100.000, preciznije 114.663 stanovnika. Na trećem mjestu je grad Prijedor sa 97.588, dok su u Doboju popisana 77.223 stanovnika. Među lokalnim zajednicama koje imaju status grada u Republici Srpskoj, a u kome je, poslije Trebinja, popisan najmanji broj lica, jeste Istočno Sarajevo, koje u svom sastavu ima 6 opština. U Istočnom Sarajevu je registrovano svega 64.495 lica. Najmnogoljudnija opština u Srpskoj je Zvornik, gdje je popisano 63.686 lica. Potom slijedi Gradiška sa 56.727 stanovnika i Teslić, gdje su popisana 41.904 lica. Približan broj stanovnika imaju Prnjavor 38.399 i Laktaši 36.848. Iako je među najljepšim gradovima Srpske, u Trebinju, prema preliminarnim podacima, živi svega 31.433 stanovnika. Nešto manje, tačnije 30.177 stanovnika, ima Derventa. U Novom gradu broj stanovnika je za okruglo 1.000 viši u odnosu na broj popisanih u Modriči, dok je u Kozarskoj Dubici naseljeno 23.704 lica. Više od 20.000 stanovnika popisano je i u Bratuncu, dok je u Univerzitetskoj Foči evidentirano 19.811 lica. Granicu od 19.000 jedva su prešli Šamac i Srbac, a u Mrkonjić gradu je popisano 18.136 stanovnika. Preliminarni podaci popisa stanovništva pokazuju da su gradovi i opštine u zapadnom dijelu Srpske naseljeniji u odnosu na istočni dio, koji po razvijenosti znatno zaostaje.